Referada je mjesto prvog kontakta budućih studenata s Efektusom, kao i mjesto stalnog kontakta Efektusa i studenata, i upravo ovdje se svi studenti obraćaju sa svojim upitima. Dobar dan, donesam indeks registriranja. Imajući na umu važnost komunikacije i pravovremene informacije, studentska služba dostupna vam je cijeli dan, vodeći se politikom otvorenih vrata, pružat ću vam potrebne informacije onda kada ih trebate, te vam u svakom trenutku nastoji izaći u susret. Također, referada posreduje u komunikaciji između studenata, profesora i ostalih službi na Efektusu, te usmjerava kome se obratiti za rješavanje specifičnih problema. U cilju postizanja bolje i brže komunikacije, Efektus je pokrenuo i digitalnu referadu. Sva pitanja vezana za studij, osim klasičnim metodama, telefonskim pozivom, mailom i osobnim kontaktom, možete postaviti putem digitalne referade, informatičkog sustava koji vam je dostupan 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Omogućuje vam cjelodnevni pregled svih informacija relevantnih za vaše studiranje, poput prijave i odjave ispita, pregleda financija, digitalnog potpisa ili možda dostupnosti knjige koju želite posuditi unutar knjižnice.